Spanjolo. Spanjolo prolazi i poentira. 22-9 je bilo 4 minuta pre kraja. Spanjolo prolazi i poentira uz faul Nedovića. Imaće Mateo Spanjolo dodatno slobodno bacanje. Veoma lako je Nedović ispao iz ravnoteže. Moglo da se završi i polostojanje, šut iz polostojanja, i morao boje svaki šut trojkasa. Vidjet ćemo možda i to stil naše igre, da se forsira samo šut za tri poena. Pogodio je sada Luka Severini za tri poena, njegovi prvi poeni. Spanjolo, Diouf za tri poena, pogađa! Poentira na ovaj način. Spanjolo pokušava za tri, pogađa Mateo Spanjolo. Prva njegova trojka, 10. poen, vrlo interesant. Pročida, Spanjolo. Riči za tri poena. Spanjolo. Spanjolo naskače sa linije penala i pogađa Spanjolo.